Svi misle da sam samotnjak, ali u prirodi smo svi povezani. O, pardon, čekaj. Joj, tko ne pazi na druge, ne pazi ni na sebe. I najmanji su bitni. Mudro je poštovati različitosti, jer u prirodi smo povezani svi. Zato poslušaj Glas prirode. Čuvaj bioraznolikost Hrvatske. Saznaj kako na glasprirode.hr.